pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine, kao i svake godine, tako i ove godine, izdvojio određena naučna sredstva u skladu sa našim mogućnostima planiranim u budžetu za sufinansiranje izrade planske i projektno-tehničke dokumentacije sa jedinicama lokalne samouprave po određenim projektima za koje su jedinice lokalne samouprave smatrale da su značajne. Vi kao ljudi koji rukovodite jedinicama lokalne samouprave dobro znate i ne treba dodatno da vam objašnjavam značaj ove materije bez adekvatne, pre svega planske dokumentacije koje donose i koje su nadležnosti jedinice lokalne samouprave. Nema izrade značajnih infrastrukturnih projekata, pre svega infrastrukturnih projekata kao što su, pre svega, ajde da kažem, saobraćajnice. Primjer radi, ukoliko ne pomognemo u sufinansiranju izrade planske dokumentacije kada je u pitanju Banatska magistrala, jedinicama lokalne samouprave kao što su Pančevo, Kovin, Zrenjanin ili Kikinda ili Čoka, u delovima gde je to potrebno izradu PDR-a, neće biti projekta za Banatsku magistralu. To je znači višestruko značajno, značajno je i za nas iz autonomne pokrajine Vojvodine, značajno je za Republiku, a pre svega najznačajnije za vas kao predstavnike jedinice lokalne samouprave. U oblasti izrade projektno-tehničke dokumentacije dodeljeno je nekih 7,5 miliona, u oblasti izrade planske dokumentacije nekih 16, ukupno 25 miliona dinara.